Osnovni cilj takmičenja Kenguru bez granica je popularizacija matematike i povećanje interesovanja učenika za prirodne nauke. Testovi koje učenici rešavaju su logički i kombinatorni, pa tako uz razumevanje tekstova oni primenjuju stečeno znanje iz matematike. U osnovnoj školi Radoje Domanović takmičenje je počelo tačno u 10 sati, kao i u ostalim školama širom Evrope. Učenici u preko 60 država u isto vreme razmišljaju o istim problemima i rešavaju iste zadatke. Cilj ovog takmičenja je da se učenici upoznaju sa zadacima koje rade njihovi drugovi u 60 zemalja sveta. Se ovo takmičenje organizuje. Još je cilj da se razvija logičko mišljenje, da se pospešuje deduktivno zaključivanje. Zadaci na testu kao i vreme rešavanja su prilagođeni uzrastu. U školi Radoje Domanović organizovano je takmičenje za sve razrede, a ove godine prijavljen je veliki broj đaka. Učestvovala sam svake godine na Kenguru i prošle godine sam osvojila 3. nagradu. Takmičila sam se na školskom takmičenju i na Kenguru svake godine. Verujem da ću da osvojim neku nagradu. Pa i želim da se takmičim i sledeće godine. Pa pošto mnogo volim matematiku i volim da rešavam zadatke koje su malo logički, a ne ovih sa časa, i onda sam zato se prijavila. Propozicije su takve da svaki zadatak ima 5 ponuđenih odgovora, od kojih je samo jedan tačan. Učenici od 5. razreda osnovne škole do 4. srednje rešavali su 30 zadataka za predviđenih 90 minuta, dok su đaci nižih razreda osnovne škole imali 18 zanimljivih problema koje su rešavali 60 minuta. Međunarodno takmičenje Kengur bez granica u Srbiji već 10 godina organizuje Društvo matematičara Srbije. Rezultati takmičenja biće objavljeni na sajtu društva u aprilu.